Zgrade u Hataji, koje je vlasnik Mehmet Ozkan reklamirao kao Zlatni grad, uništene su u zemljotresu u Turskoj i zakopale stotine ljudi. Mehmet Ozkan jedan je od biznismena o kojem bruje turski mediji. Ozkan je izgradio blokove zgrada poznate kao Zlatni grad u Antakiji u Hataju, jednom od područja koja su najteže pogođena u zemljotresima u Turskoj. Stanove je prodao 2017. godine, rekavši da su za zgrade koje je izgradio korišćeni beton C35 otporan na zemljotrese i gvožđa koje je analizirao na TSE. Hvalio se svojim zgradama koje su sada postale groblja za stotine ljudi i govorio da sadrže teretanu i streljanu sa pravim oružjem. Ozkan, koji je član Stranke pravde i razvoja, vladajuće stranke turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana, bio je kandidat za gradonačelnika Antakije 2019. godine, ali nije bio nominovan. Turski mediji pišu da je Ozkan učestvovao na kongresima stranke i govorio da su ljudi za stvar uvek na raspolaganju šefu. Kako može da se zaključi sa fotografija na njegovom nalogu na Facebooku, čini se da je Mehmet vodio luksusan život, koji je navodno finansirao novcem od građevine. Mehmet je često putovao u inostranstvo i time se hvalio na Facebooku. Hvalio se skupocenim vozilima i vožnjom gliserom, jahanjem slonova, a najveću pažnju privukle su one sa tigrovima. Na fotografijama se vidi kako pozira sa opasnim životinjama, drži ih za repove, a turski mediji pišu da je tigrove hranio u dvorištu svoje kuće. Za sada nije poznato da li se i on nalazi na spisku ljudi za kojima je izdat nalog za hapšenje. Na društvenim mrežama dele se fotografije njegove zgrade koja je srušena u zemljotresu. Da podsjetimo, turski zvaničnici saopštili su danas da je izdato 113 naloga za hapšenje u vezi sa izgradnjom zgrada koje su se srušile u zemljotresu u ponedeljak.